Juče je održana peta sednica Skupštine grada Požarevca, a među tačkama o kojima su se odbornici izjašnjavali, našao se i predlog izmene odluke o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu lokalne samouprave i prestanak rada i postojanja javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada Požarevca. Među tačkama o kojima se najviše raspravilo, izdvojili su se predlog odluke o prestanku rada i postojanja javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada Požarevca, predlog odluke o izmenama odluke o budžetu grada Požarevca za 2016. godinu i predlog odluke o usvajanju Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou. Potreba za izradom rebalansa budžeta grada Požarevca za 2016. usledila je najvećim delom radi usklađivanja sa izmenama i dopunama u budžetskom sistemu, a zbog prestanka postojanja Direkcije za izgradnju i preuzimanje prava i obaveza ovog preduzeća od strane grada. Ovim rebalansom obezbeđene su i plate za 27 novozaposlenih radnika u predškolskoj ustanovi Ljubica Vrebalov. Izvršeno je i usaglašenje prihoda i primanja kao i rashoda i izdataka i to povećanja sopstvenih prihoda budžetskih korisnika u ukupnom iznosu od 362.000 dinara, povećanja donacija od međunarodnih organizacija za 1,12 miliona dinara, povećanja dobrovoljnih transfera od fizičkih i pravnih lica u ukupnom iznosu od 4,62 miliona dinara, kao i njihov raspored. Tu su i korekcije pojedinih planiranih tekućih prihoda i primanja iz budžeta od 1. januara do 31. decembra i procene ostvarivanja istih do kraja godine, kao i izmena finansijskih planova korisnika budžetskih sredstava. Ukupno planirani prihodi i primanja u ovom rebalansu iznose oko 2,47 miliona dinara. Preneta neutrošena sredstva iz ranijih godina iznose oko 1,71 milijardu dinara. Neutrošena sredstva od inostranih donacija iz ranijih godina su oko 4,3 miliona dinara. Budžet grada za prvi 9 meseci na prethodnoj strani realizovan je sa 87,48%, a na rashodnoj 50,61%. Prethodna neutrošena sredstva iz ranijih godina iznose oko 1,71 milijardu dinara. Neutrošena sredstva od inostranih donacija iz ranijih godina su oko 4,3 miliona dinara. Budžet grada za prvih 9 meseci na prihodnoj strani realizovan je sa 87,48%, a na rashodnoj 50,61%. Kapitalni projekti realizovani su za oko 40%. Na konsolidovanom računu Trezora grada Požarevca 30. septembra nalazilo se 1,6 milijardi dinara. Odbornici grada Požarevca doneli su i odluku o prestanku rada, postojanja i brisanju iz registra javnog preduzeća Direkcija za izgradnju grada Požarevca Požarevac. Sva imovina, prava, obaveze i poslovi direkcije nastali na ime i za račun direkcije zaključno sa 30. novembrom od 1. decembra u cjelini prelaze na osnivača, grad Požarevac. Danom prestanka postojanja direkcije zaposlenima na neodređeno vreme prestaje radni odnos. Radnici na neodređeno vreme preuzimaju se u radni odnos u gradsku upravu grada Požarevca sa statusom neraspoređenog zaposlenog lica i platom koju imaju zaposleni u gradskoj upravi sa istom stručnom spremom i odgovarajućim zvanjem. Prestankom postojanja direkcije bilo je neophodno izmeniti i odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu lokalne samouprave grada Požarevca. Javno komunalno preduzeće Parking Servis dobilo novu direktorku. Dosadašnja Verica Savić razrešena je te funkcije na lični zahtev, a za vršioca dužnosti direktora ovog komunalnog preduzeća imenovana je diplomirani ekonomista Marija Papović. Radila je u AEK banci filijala Požarevac na mestu savjetnika za poslove sa stanovništvom i rizik referenta. Privatnom društvu Rio Kostolac kao šef računovodstva i akcionarskom društvu Vodoprivreda kao finansijski savjetnik direktora. Dosadašnji direktor Direkcije za izgradnju grada Požarevca Mitar Karadžić i članovi odbora ovog preduzeća usled njegovog prestanka rada i postojanja i formalno su razrešeni dužnosti. Odbornici su usvojili i predlog odluke o usvajanju Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou, zatim izmjene odluke o osnivanju fondacije Mirjana Pavlović Barili i rješenja iz oblasti izbora, imenovanja, postavljenja i razrešenja.